Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova i ja sam Željka Mijalčić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć da je iznenađen i šokiran najavom iz Mađarske da će podići zid duž srpsko-mađarske granice zbog problema migranata, navodeći da rešenje nije u podizanju zidova, posebno zato što Srbija nije kriva za taj problem. Vučić je za radio televiziju Srbije rekao da će o tome razgovarati sa mađarskim premijerom i evropskim zvaničnicima, navodeći da je to pre svega pitanje Evropske unije, jer je Srbija tranzitna zemlja. Niko ne može Srbiji ništa da kaže. Vučić je također podsjetio da je za 1. jul zakazana zajednička sednica vlada Srbije i Mađarske. A generalni direktor Srbijagasa Dušan Bajatović u Sankt Peterburgu je s predsjednikom upravnog odbora Gazproma Aleksejem Millerom razgovarao o isporukama ruskog gasa u Srbiji i druge evropske zemlje, saopštio je Srbijagas. Tema sastanka bili su i zajednički poslovi u oblasti podzemnog skladištenja gasa u Srbiji. Skladište gasa u Banatskom dvoru je u većinskom vlasništvu Gazproma, a manjinski vlasnik je i Srbijagas. Zahvaljujući blagovremenim pripremama oko uređenja, održavanja, tehničkog opremanja i osposobljavanja bazena sportsko-rekreativnog centra u Staroj Pazovi koju je izvršila Direkcija za izgradnju, otvaranje kupališne sezone najavljeno je za ponedeljak 22. jun. Cena karte je nepromenjena u odnosu na prošlu godinu i iznosi svega 150 dinara za decu i 300 dinara za odrasle. Sezonska karta za odrasle košta 5.000, a za decu 2.000 dinara. Nakon 16 časova cena ulaza na bazene će biti umanjena. Deca će plaćati 100 dinara, a odrasli 200 dinara. Radno vreme bazena je od 10 do 19 časova, kao svake godine, tako i ove sezone. Na raspolaganju posetiocima su parking, ležaljke i suncobrani. Do bazena će biti organizovani besplatan autobuski prevoz za puno radno vreme. Na bazenima će dežurati ekipa hitne medicinske pomoći. Uprava za kapitalno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine dodelila je danas 200 miliona dinara po javnom konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti obrazovanja, učeničkog i studentskog standarda. Bespovratna finansijska sredstva su dodeljena za projekte koji će da budu realizovani u 16 obrazovnih ustanova, među kojima je i Škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, koja je uručena oko 31 milion dinara. Ovim sredstvima bit će obuhvaćeni kompletni arhitektonsko-građevinski radovi, stolarija, elektroinstalacije, vodoinstalacije, mokri čvorovi, kotlarnice, spoljna fasada i prozori škole. Najuspešnijim učenicima osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima danas su svečano uručene pohvalnice, vukove i posebne diplome. Novobanovačka škola je ove godine imala 93 učenika 8. razreda, 34 učenika i 8-godišnje školovanje je završilo sa odličnim uspehom, istakao je direktor škole Bojan Ivošević. Prestižno priznanje u 8-godišnjem obrazovanju diplomu Vuk Karadžić ponelo je 5 učenika: Ljubica Rusov, Branko Gagrica, Milica Ratković, Jovan Milenković i Emilija Pavlović, koja je proglašena za učenika i sportistkinju generacije, dok je za sportistu generacije izabran Ogijen Komasar. Učenica generacije dobila na poklon ručni sat i fotoaparat. Deca sa teritorije Staropazovačke opštine, koju je nedavno nagradio Pokret Gorana Srbije, danas su na rasadniku Brest u Staroj Pazovi dobili nagrade i od opštinskog pokreta Gorana Stara Pazova. Na konkursu koji je raspisan povodom 5. juna Svetskog dana zaštite životne sredine učestvovalo je 89 učenika iz 33 opštine i gradova sa literarnim, likovnim i drugim radovima raspisanim po konkursu. Nagrade im je u Beogradu prvo uručio i Novica Mihajlović, predsjednik Pokreta Gorana Srbije. Fudbaleri Hajduka 1925 Podunavci iz Belegiša nisu uspeli da se plasiraju u Novosadsko-sremsku ligu pošto su revanš utakmici baraža poraženi na svom terenu od Slavije iz Novog Sada sa 3-2. Utakmica je odigrana u Belegišu pred oko 700 gledalaca. Domaćini su dva puta imali vojstvo koje do kraja utakmice nisu uspeli da sačuvaju jer su Novosađani u finišu načinili preokret i na kraju su zasluženo slavili. Ekipa iz Belegiša će u narednoj sezoni igrati u Sremskoj ligi. Vreme sutra pretežno sunčano i malo toplije, povremeno uz umerenu oblačnost. Kasnije posle podne i uvečeno oblačenje, a tokom noći očekuje se kiša, pljuskovi i grmljavina. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 13, maksimalna dnevna oko 24 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.